Assalamu alaikum i dobroveče. Pratite Infoicije. Od 1. septembra porodiljne naknade u Zedokantonu 1000 konvertibilnih maraka. Poljoprivrednicima u Zedokantonu odobreni poticaj je u iznosu od 1.346.000 konvertibilnih maraka. Malak Farma povećala otkupnu cijenu mlijeka. Civilna zaštita provodi aktivnosti na pripremi zaštite od poplava. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je po hitnom postupku i glasovima svih prisutnih zastupnika Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice s djecom Zeničko-Dobojskog kantona, čime su se stekli uslovi za isplatu porodiljnih naknada u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka za sve porodilje u ovom kantonu. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona je krajem prošlog mjeseca usvojila rebalans budžeta za 2022. godinu, kojim su osigurana potrebna sredstva, a primjena zakona s usvojenim izmjenama počeće od 1. septembra ove godine. Ovaj prijedlog zakona tretira da sve porodilje u Zeničko-Dobojskom kantonu imaće i ostvaraće naknadu od 1000 konvertibilnih maraka, i zaposlene i nezaposlene i oni koji nisu mogli ostvariti zbog cenzusa koji je bio u postojećem zakonu. Od 1.9. je primjena ovog zakona. Ministarstvo je već uputilo dopise nakon što je vlada usvojila ovaj prijedlog zakona, uputila u skupštinsku proceduru da centri za socijalni rad uskladi svoje poslove i organizuju kako bi sva postojeća rješenja mogli zamijeniti i blagovremeno podnijeli reći u ministarstvo ta trebovanja kako bi isplatili te novčane naknade od 1000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo je uputilo dopis centrima za socijalni rad i općinskim službama da pravovremeno organizuju svoje poslovanje i pripreme za zamjenu ovih rješenja. Dužni su da u roku od 45 dana od dana stupanja na snagu izmjena i dopuna pomenutog zakona zamijeniti dosadašnja rješenja novim rješenjima te ih uskladiti sa zakonom. Prijedlog zakona predviđa i uvećanje za 20% za svako rođeno dijete majci koja rodi blizance, treće i svako sljedeće dijete. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona izrazio je zadovoljstvo što su institucije ovog kantona završile sve potrebne procedure kako bi porodilje dobile znatno veće porodiljske naknade. Ja sam rekao sa ovim zakonom koji smo danas jednoglasno usvojili na Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona, nismo mogli bolje završiti ovaj mandat, ali ima i drugih zakona i drugih programa i drugih aktivnosti koje je vlada u ovom mandatu završila, a ovo je, mogu reći, meni srcu najbliži i najdraži, jer će naše porodilje na području Zeničko-Dobojskog kantona imati 1000 konvertibilnih maraka, ko porodilje i u Sarajevskom kantonu, ne znam, i u Tuzlanskom i ne znam koji još kanton to uveo. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona je za 2022. godinu rebalansom budžeta osigurala dodatnih 11 miliona konvertibilnih maraka za isplatu porodiljskih naknada, te da će sredstva biti osigurana i za najmanje naredne 3 godine. I mi smo za ovu budžetsku godinu opredijelili 11 miliona konvertibilnih maraka, međutim, kada se jedan zakon donosi, naravno da se gleda minimalno 3 godine. I mi smo gledali to na 3 godine jer smo od Federalnog ministarstva financija dobili projekcije punjenja budžeta i odgovorno tvrdim da za ove namjene će biti sredstava u budžetu Zeničko-Dobojskog kantona. Naglašeno je i da će jedan od izvora finansiranja biti i dodatna sredstva od 20 miliona konvertibilnih maraka koje će Zeničko-Dobojski kanton dobiti naredne godine po osnovu izmjena zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji BiH. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona na predlog Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu na posljednjoj sjednici usvojila je odluke o raspodjeli sredstava poticaja za poljoprivredne proizvodnje u ukupnom iznosu 1.346.000 konvertibilnih maraka. Nakon rebalansa budžeta Zeničko-Dobojskog kantona i dopune programa poticaja u poljoprivredi za 2022. godinu, stekli su se uslovi za isplatu prvih poticajnih mjera za tekuću godinu. Svakako je tu najznačajnija odluka prema našim farmerima,
gdje njih 192 obuhvaćeno ovom odlukom. Ta mjera je i dalje produžena. Oni koji su zakasnili ili stekli uslove mogu se i dalje prijaviti, znači rok je produžen do 1.9. Svakako su ovdje i odluke za naše svinjogojce, naše ovčare, udruženje pčelara, njihove projekte itd. Za podršku registrovanim farmama goveda odobreno je 1.051.500 konvertibilnih maraka, registrovanu ovčarsku ili kozarsku proizvodnju 126.000 maraka, projekte u oblasti pčelarstva 60.000, proljetnu sjetvu 57.375 konvertibilnih maraka, nerealizovane zahtjeve iz prethodnog perioda i pomoć u posebnim okolnostima 33.600 konvertibilnih maraka, te registrovanu svinjogojsku proizvodnju 18.000 konvertibilnih maraka. Današnje odluke su prve odluke prema našim poljoprivrednim proizvođačima. Očekujemo da ćemo do kraja ovog mjeseca nekih 80% mjera završiti odluke, a samim tim i steći pravo na isplatu. Najavljeno je i da će ovo ministarstvo u narednih 15 dana donijeti program poticaja za jesenju sjetvu. Svjesni težine aktualne situacije na tržištu i poskupljenja svih ulaznih sirovina u proizvodnji, u farmi Malak povećali su otkupnu cijenu mlijeka. Sa poticajima koje poljoprivrednici imaju od Vlade Federacije, kantona, općine i podrškom Malak farme, otkupna cijena mlijeka dostigla je marku i 29 po litru. Malak farma dnevno prerađuje oko 3000 litara mlijeka, od toga je 70% iz otkupa. Saradnju imaju sa 30 kooperanata, kako sa područja općine Kakan, tako i njene okoline. Važnu ulogu u njihovom razvoju i napredovanju kada je u pitanju poljoprivreda i poljoprivredna proizvodnja imaju upravo kooperanti, odnosno proizvođači mlijeka. Obzirom da smo mi društveno odgovorna kompanija, da nam je strateški cilj da oživimo sela i pomognemo ljude koji se bave primarnom poljoprivrednom proizvodnjom, a najveći dio naših kooperanata i kooperantske mreže čini mljekari. Mi smo u to krenuli odlučno i čvrsto s ciljem da ljude koji se bave proizvodnjom mlijeka zadržimo na tome na poslu, da oni i dalje nastave to da rade, a naravno da im damo jedan još veći motiv kako bi nastavili to u budućnosti, jer mi smo svjesni da kooperanti i ljudi koji proizvode, evo sad u ovom slučaju mlijeko, da su nam jako bitni. Bez njih bi zaista bilo jako teško organizovati našu proizvodnju na farmi, jer smo svjesni činjenice da naša prerada mlijeka koja se nalazi na farmi i dnevno sad prerađujemo oko 3000 litara, 2000 litara iz kooperantske, znači, mreže, tako da više od pola, jel, Haman 70% proizvodnje iz kooperantske mreže, i naravno da naš uspjeh u mnogome zavisi od naših kooperanata, i sasvim je bilo očekivano, razumljivo, jel, da mi neki potez uradimo. Direktor Malak farme naglasio je da postoji odlična saradnja i podrška svih nivoa vlasti s ciljem da se unaprijedi postojeći kapaciteti u poljoprivrednoj proizvodnji, te da će i u narednom periodu povećavati otkupnu cijenu kooperantima, jer im je, kako je naglasio, važno da oni budu zadovoljni. Ja se nadam da ćemo u budućnosti na ovu temu još moći pričati, pogotovo povećanju cijena, jer sigurno situacija u svijetu, pa i kod nas u Bosni i Hercegovini, tjera nas sve da o tome malo više razmišljamo kako bi pomogli generalno najviše ljude koji se bave primarnom proizvodnjom. Naravno, u ovom svemu je neizostavno spomenuti našu općinu Kakanj, koja kroz svoj program budžeta poticaja u poljoprivredi zaista izdvaja jako dobra, jel, fina sredstva, i općina Kakanj je vrijedna spomena iz razloga što je to možda jedina općina, ne možda nego sigurno, u Bosni i Hercegovini koja daje poticaj za mlijeko, i to jako velik poticaj koji nama primarnim proizvođačima jako puno znači. Proizvodnja svježeg kravljeg mlijeka i razvoj poljoprivrede na području općine Kakanju uz podršku vlasti, prevashodno kroz poticaje, ali i konkretnu saradnju sa kooperantima, zasigurno ima potencijal. Malak farma je pozitivan primjer odnosa između otkupljivača i kooperanata, i ta saradnja im omogućava pozitivno poslovanje na obostrano zadovoljstvo. Općina Kakanj u cilju zaštite od poplava provodi aktivnosti na nabavci i pripremi betonskih blokova koji se postavljaju na obale rijeke Bosne. Radi se o privremenom rješenju koje može pružiti zaštitu do određenog nivoa vodostaja rijeke Bosne.
U cilju zaštite od poplava, betonski gabioni postavljeni su na obali rijeke Bosne na lokacijama na kojima najčešće dolazi do plavljenja. Radi se o naseljenim mjestima u blizini cementarskog mosta i u naselju Malješ neposredno uz regionalnu saobraćajnicu. Pomenuti projekat finansira se iz sredstava za zaštitu i spašavanje, odnosno za preventivne mjere općine Kakanj. Ove godine opredijelili smo da veći iznos sredstava iz preventivnih namjena ode za nabavku betonskih gabiona i betonskih blokova sa namjerom da zaštitimo kritične tačke na rijeci Bosni gdje nam redovno skoro svake godine dolazi do plavljenja i prekida putnih komunikacija. Već smo izgradili jedan dio nasipa pored vatrogasnog doma u naselju Doboj i nastavak treba da slijedi. Ove gabione čiju smo nabavku proveli planirali smo ovdje da ugradimo u Malješu, evo da, jer nam tu dolazi do prekida regionalne saobraćajnice i plavljenja ulice 5. divizije NOP-a na ušću Malješkog potoka. I istovremeno je nabavka u toku betonskih blokova koji su visine 60 cm, dužine 1,5 m i gdje možemo negdje uraditi oko 70 metara privremenih obaloutvrda. Pripremni radovi na obali su minimalni, a dužina elemenata doprinosi brzom postavljanju odbrambenog sistema. Ono što je važno još naglasiti je da su ovi betonski gabioni prenosivi, lahki za ugradnju i da se mogu više puta koristiti. Namjena im je da se postavljaju na obale u svrhu sprečavanja od poplava, međutim iz civilne zaštite naglašavaju da je ovo privremeno rješenje i da bi nadležna agencija trebala raditi na sistemskim rješenjima. Moram da istaknem da bi bili daleko zadovoljniji da je učešće u ovom svemu uzela i agencija Sliv rijeke Save, koja je prvenstveno nadležna za sliv rijeke Bosne. Imali smo evo dugo sušno ljeto sa niskim vodostajem rijeke Bosne i nažalost moramo konstatovati da nije izvršeno čišćenje korita rijeke Bosne u ovim naseljenim mjestima, da nisu uređene obale, da nisu uzdignute kako bi spremnije dočekali to. A mi smo znači ispred općine Kakanj, ispred općinskog vijeća u više navrata prosljeđivali zaključke i tražili od pomenute agencije da poduzme samo redovne, znači zakonom propisane mjere. Radovi se izvode trenutno u ovom periodu godine kada je vodostaj rijeke Bosne nizak, a kako bi spremno dočekali padavine i izbjegli plavljenja koja se dešavaju svake godine na istim lokacijama. U sklopu ove aktivnosti ukupno će biti postavljeno 35 betonskih gabiona kojima će biti uređeno 70 metara obale na rijeci Bosni, 46 betonskih blokova, a nabavljena je i određena količina betona i kamena koji su raspoređeni po mjesnim zajednicama. Cijenimo da bi sa tom visinom, znači i uzdizanjem obale, bili zaštićeni u zone vodostaje koji nam se javljaju svake godine do 450 cm. Znači da naši sugrađani, mi smo svjesni, ne misle da je ovo stalna zaštita, ovo je privremeno rješenje, pokušaj od vodostaja koji nam se javljaju svake godine da se zaštitimo, a bit ćemo naravno sretni kada agencija Sliv rijeke Save bude radila prave obaloutvrde i zaštitila ova naša naseljena mjesta. A mi ćemo onda ove elemente moći prenijeti na druga kritična mjesta i štititi druge dijelove rijeka koji su potrebni. U narednih nekoliko dana blokovi će biti postavljeni i u Doboju na lokalitetu Ribarskog doma. U drugom dijelu emisije Infoice pogledajte. U sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona potpisan ugovor o sufinansiranju zapošljavanja 22 asistenta na Univerzitetu Zenici. Uređen teren za odbojku u mjesnoj zajednici Obre. U Kraljevoj Sutjesci održan tradicionalni mevlud. U Kakanju promovisana knjiga Mehmeda Fargana. U sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona su potpisani ugovori o sufinansiranju zapošljavanja 22 asistenta Univerziteta u Zenici. Ugovore su potpisali ministrica za rad, socijalnu politiku i izbjeglice Azra Šabanović, rektor Univerziteta Jusuf Duraković i direktor službe za zapošljavanje Zido kantona Anto Pešić.
Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i izbjeglice Zeničko-Dobojskog kantona sufinansiraće zapošljavanje saradnika asistenata na Univerzitetu u Zenici sa 264.000 maraka. Program će se realizovati u periodu od 12 mjeseci, počevši od septembra 2022. godine. Ovo ministarstvo i vlada Zeničko-Dobojskog kantona će sufinansirati iznos od 1.000 konvertibilnih maraka za dio neto plaće i doprinosa, a razliku će snositi Univerzitet u Zenici. Jedan je od programskih zadataka ministarstva i mi smo ponosni danas evo što smo potpisali ovakav vrstu sporazuma i programa. Radi se znači o zapošljavanju 22 asistenta na Univerzitetu u Zenici na organizacionim jedinicama. Ovo je prvi put u istoriji Univerziteta u Zenici da se u roku od mjesec dana primi skoro 30 mladih kadrova. To je jedan veliki potencijal i ja se nadam da će djeca prepoznati potrebu i značaj razvoja univerziteta, a ujedno i da ostanu u ovoj državi Bosni i Hercegovini. Kako je saopšteno, konkurs za prijem asistenata bit će raspisan u narednom periodu. Samo je bitno da se prepoznaju te osobe koje se nalaze na evidenciji nezaposlenih, da se prepoznaju, da se prijave, a i mi ćemo također preko svojih biroa rada inicirati, znači pozivima ako treba i telefonskim da informiramo te osobe da se mogu adekvatno prijaviti ko želi znači, da radi na jednom prestižnom univerzitetu kao što je u Zenici. Resorno ministarstvo će odobrena sredstva doznačiti službi za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona koja će vršiti refundaciju po zahtjevu Univerziteta u Zenici. U mjesnoj zajednici Bjelavić i u naselju Obre odnedavno je mladima na raspolaganju teren na pijesku za odbojku. Uz igralište u blizini je uređen teren. Djeca ovog naselja mogu kvalitetno provesti vrijeme trenirajući odbojku, ali i družeći se sa svojim vršnjacima. Živimo u vremenu interneta i društvenih mreža kada je najbitnije obezbijediti djeci normalno, zdravo djetinjstvo sa što više igre i što manje kompjutera. Upravo ovakvi projekti igrališta i sportskih terena su idealan način da djecu i mlade, sport i društvene igre bar nakratko odvoje od sjedinja za računarima i gledanjem u ekrane telefona. Teren na pijesku za odbojku obezbijedili su općina Kakanj i Kakanj Cement kao i Delta Petrol i Simkomerc. Cilj s ovim igralištem je bio da djecu odvojimo od mobitela, da djeca bave se sportom. Jer u Kakanju imaju dvije škole odbojke i ima sportski klub, onaj odbojkaški klub. Tako da onaj... Što se tiče odbojke, nije u Kakanju jedan bio odbojkaški teren na odbojke na pijesku. Ima i ovaj mobilni dječji igralište i to je opština Kakanj izgradila prošle godine. Dolaze roditelji sa djecom i tako. U ovoj mjesnoj zajednici nastoji da istraju u svom cilju i tako djeci i mladima obezbijedi prostor gdje bi uživali u zdravoj igri, da prostor igrališta i zelene površine pretvore u kvalitetnije i zdravije oblasti za odmor i relaksaciju. Kao i u drugim mjesnim zajednicama, i ovdje se radi na poboljšanju uslova za što bolje življenje. U narednom periodu ima potpisani ugovori za asfaltiranje puta u naselju Obre u vrijednosti 31.000 maraka. Zemljište koje je donedavno bilo neiskorišteno postalo je uz dobru ideju i realizaciju teren koji može imati humanu, sportsku, a prije svega i društvenu korist. Za realizaciju ove ideje i nije trebalo mnogo sredstava. Dovoljno je da parcela bude označena kao sportsko igralište, da se poravna i obezbijede sportski rekviziti kao i ostali sadržaji, a u tome se uvijek jave oni koji prepoznaju potrebe lokalne zajednice i koji su skoro redovni u donacijama ovakvih i sličnih projekata. U organizaciji Međuislamske zajednice Kakanju u Kraljevoj Sutjesci je održan tradicionalni mevlud. Ovom događaju prisustvovali su muslimani iz različitih krajeva Bosne i Hercegovine, te izaslanik Reis Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Edhem Efendija Čamđić. Džumu namaz je predvodio i hudbu kazivao muftija sarajevski dr. Nedžad Efendija Grabus.
Tradicionalno mevludu u Kraljevoj Sutjesci svake godine prisustvuje veliki broj gostiju kao i vjernika iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, što govori o snazi zajedništva i tradiciji obilježavanja mevluda u jednoj od najstarijih bosansko-hercegovačkih džamija. Ramiza Čosić iz Ilijaša prvi put je došla na ovu vjersku manifestaciju i na taj način je ispunila svoju dugogodišnju želju. Po prvi puta i tako halal bilo, mi se sviđa i neću više nikad promašiti. Nikada. Prelijepo, sve halalim gdje god da dođem u lijepu našu Božju kuću. I evo nam Allah podario lijepo i vrijeme. Mevlud u Kraljevoj Sutjesci ima i svoju društvenu dimenziju. Cilj je da vjernici uzmu pouku i ojačaju svoju vjeru kako bi i dalje mogli nositi kroz generacije i stoljeća din i islam koji se njeguje na ovim prostorima. Ja zbog tradicije dolazim, zbog naroda, zbog trgovine, zbog učenja Kur'ana, zbog svega toga. E tako. I kada vam je bilo najbolje? Najbolje mi je svaki put. Svaki put mi je najbolje. Sa finim društvom, s finim prijateljima, drugovima. Dolazim iz Vogošće. Ovo je moje mjesto, ja sam rođena u Poljanima. U Sutjesci sam, kako znam za se, za ove mevlude, ja sam na ovim mevludima. Sam eto korona nas je bila malo pomela i tako nismo bili prije za koronu, a sad hvala Allahu, evo opet se vraća sve na staro. Dolazim iz Vogošće, bila sam ovdje više puta prije korone i lijepo je. Došla sam malo da ibadetim i malo da slušam naše slavuje kakanjske i širije. Da li ste prije rata ovdje dolazili? Ja sam uvijek, svake godine. Inako, bez mevluda sam dolazio ovdje po kakvi. To inače je moj kraj, moja žena kakanjka i tako. Održavanje mevluda u Kraljevoj Sutjesci uvršteno je u kalendar značajnih manifestacija rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Kakanj istakao je važnost ovog dovišta, kazavši da je od presudnog značaja sačuvati tradiciju mevluda, ali i općenito vjeru. Ono što je posebno važno jeste da se na ovim skupovima motivišemo da sačuvamo najveći emanet, a to je vjera sa kojom nas je Allah Dželešanu počastio njegovim sebebom dolaskom ovdje i da tu vjeru sačuvamo u svojim srcima, u svojim porodicama i da je predamo nasljednicima. Svakako čineći dovu Allah Dželešanu da nam put na tom putu i pomogne. Ovo je mjesto u kojem ljudi već stotinama godina traže poveznicu ne samo sa sultanom Mehmed Fatihom, nego direktno s posljednjim Božijim poslanikom Muhammedom alejhi selamom, istakao je muftija sarajevski doktor Nedžad Efendija Grabus. Jer je i ideal kojeg je Muhammed alejhi selam u stvari donio ljudskom rodu, da smo svi ljudi braća, da smo svi stvoreni i da je Allah Dželešanu gospodar svih ljudi. I to je zajednički taj etički monoteizam koji povezuje sve i monoteističke religije, ali u konačnici je utjecao i na formiranje posebne etike u svijetu koja govori o tim pitanjima. Zato je u tradiciji Bošnjaka i muslimana u Bosni i Hercegovini, evo i dovište u Kraljevoj Sutjesci, ali i sva druga dovišta koja se nalaze u našoj domovini, proizvelo ili konstituiralo jednu posebnu svijest o važnosti mjesta u kome živimo, mjesta kojeme pripadamo i kako u ovim u stvari dunjalučkim okvirima napraviti tu poveznicu između čovjeka koji je prolazan, mjesta koje je stvoreno i puta kojim čovjek ide u vječnost. Prije klanjanja džuma namaza predstavnici Međlisa Islamske zajednice Kakanj, općine Kakanj i rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini posjetili su spomen obilježje u Poljanima, a noć uoči mevluda proučeni su kelime i tevhid i zikr, te je upućena dova za sultan Mehmed Fatiha i njegove pomagače, kao i sve šehide do današnjeg dana. U Kaknju je održana promocija knjige Prvi put sa kćerkom u Potočarima novinara i književnika Mehmeda Pargana. Ova jedinstvena zbirka zapisa predstavlja svojevrsni putopis i vremeplov kroz pogaženi i oteti podrinjski zavičaj, ali i druge dijelove Bosne i Hercegovine. Knjiga Prvi put sa kćerkom u Potočarima je zbirka putopisnih reportaža o Podrinju i drugim znamenitim predjelima Bosne i Hercegovine, kroz koje autor književnik Mehmed Pargan nastoji oživjeti mjesta i ljude kojih više nema. S druge strane, mlađim generacijama umjesto tereta prošlosti preporučuje ljubav kojom će bez mržnje i osveti graditi budućnost.
Ta nova generacija koja dolazi ovdje, ona ima jedan dobar pristup, ona zna kuda će voditi Bosnu i Hercegovinu i vjerujte, molim Boga da dođe to vrijeme u kojem će ta nova generacija da preuzme konce u svoje ruke i da povede upravo ovu zemlju tamo gdje treba. Zemlju koja je tako lijepa, tako bogata, a mi nismo još kadri da tu ljepotu i to bogatstvo kapitaliziramo. Prema riječima autora, unatoč tragičnoj historiji u kojoj su doživjeli genocide, progone i masovne zločine, Bošnjaci ne žele odustati od multietničnosti na ovim prostorima. Mi nećemo odustati od takvog načina življenja, jer to je jedini ispravan način življenja. Europa dakle danas živi ono što je Bosna živjela stotinama godina. Mi želimo da iz ovoga vremena pošaljemo poruke, a upravo to moja knjiga na jedan posebni način čini, da poručimo drugima da je izbor Bosne i Hercegovine njeno šarenilo. Polje na kojem imamo cvijeće samo jednoj boji nije zanimljivo, nije toliko lijepo kao polja koja ima mnogo boja, a Bosna i Hercegovina je upravo taj čilim koji ima u sebi udjenute sve kulture i religije i načine življenja i mogućnosti. Promotor knjige Alen Zečević ističe da starije generacije imaju obavezu, ali i odgovornost da svoju djecu upoznaju sa onim što se dešavalo u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine, naročito u Srebrenici u kojoj je počinjen genocid nad Bošnjacima. Pošto dolazim iz svijeta, tako da kažem, prosvjete, imao sam priliku i da predajem nekim osnovnim i srednjim školama gdje sam više kroz neki posredan način ili iskustva drugih nastavnika profesora čuo kako prilikom prijedloga nastavnika ili razrednika o jednodnevnim izletima. Konkretno gdje imamo tri opcije. Jednodnevni izlet u Mostar, u Jajce i Potočar u Srebrenicu, gdje su čak vijeće roditelja postavili pitanje, gotovo kategorički odbijajući tu mogućnost, rekli šta će nama djeca hodati po grebljima. Bojim se da takav pristup od starije generacije koja je imala i učestvovala direktno u odbrani ove zemlje, koja je znala i zna vrlo dobro iskustva te naše prošlosti, šta se zbivalo, sve u Podrinju, Srebrenici na taj način neće doprinijeti nikako osvještavanju mlađih generacija. Knjiga Prvi put sa kćerkom u Potočarima njeguje i kulturu sjećanja, ali i naglašava značaj kulturnog nasljeđa Bosne i Hercegovine, te šalje poruku da je ipak moguće izgraditi bolju budućnost u našoj zemlji. Gledali ste Info.ice. Hvala na pažnji i doviđenja.